مرتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتهواك في سر تهديني لتهواك في سر وفي جهلي وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد Hvala Allahu dželle dželaluhu na njegovim blagodatima posebnom, hvala na islamu, na uputi. Donosimo salavat i selam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji ga slijede su u njega dana. Mi smo rekli da ćemo govoriti o musibetima, o belajima koji čovjeka jeli pogodi, pa najbolje sredstvo, najbolja odbrana, najbolja zaštita, najbolje liječenje od belaja jeste, rekli smo, dova, tako, dova. Pa smo napravili prošli put jedan uvod u dovu, kako treba čovjek da dovi, koja su to vremena, koje su to situacije, kada je najbolje čovjek da zamoli Allah dželle dželaluhu za ono zašto želi da ga moli, jel tako. Danas govorimo o samim belajima. Kad pogledamo u belaje možemo posmatrati sa nekoliko aspekata, je li tako? Kažemo, belaj prvo je. Belaj kad zatrfi nekog čovjeka, mi ne znamo koliko će taj belaj trajati. Znači, ne znamo vremenski koliko će belaj trajati. Ako je bolest, koliko ćeš biti dugo vremena bolestan. Ako je, ne znam, dugove nekakvi ne imaš, koliko će to dugo vremena trajati. Ako je rad, koliko će to vremena drugo trajati. Može dan, može sat, može mjesec, može godina, može godinama. Jel tako? Pri pitanju, znači, bela, mi ne znamo koliko će to vremena trajati. Druga je stvar, ne znamo kakvi su rezultati tog belaja, tog musibeta. Kakve su posljedice? Jesu velike ili nisu? Jel tako? Ne znamo ni tu stvar. Ili znamo? Ne znamo, kad čovjek razboli, kakve će imati posljedice, zavolja ga bubreg, džigare, ne znamo će li imati, će li dobiti ovo ili ono, u pitanju rata, će li biti ranjen, poginut, ne znamo tako, mi ne znamo kakve su posljedice od belaja. Treća je stvar, često se zna da se bela ili musibet dogodi bez nekakvih alameta prije toga, bez nekakvih znakova. Samo čovjek kad se sjedi, zavoli ga nešto. Poginuo negdje nekomu. Otišao muž negdje ili otišao dijete u školu, satrug auto. Nemaš ti nikakvi, ne znaš ti, nisi znakova nikakvi imao da će auto satrati dijete. Nije da će ne muž poginuti. Jer tako često puta dogodi belaj, ono da kažemo iz iznenada. Pa je ovo potrebno da znamo, da bi čovjek znao kako da se ponaša u određenim situacijama. Bilo što da čovjeka pogodi od ovih stvari, ljudi se dijele, kažemo, na četiri grupe po pitanju odnosa prema belajima, prema musibetima. Postoje četiri grupe ili četiri vrste ljudi koji se ponašaju različito prema musibetima, prema belajima. Prvi su oni koji su zalimi. Prvi su oni koji su zalimi prema sebi, koji su nepravedni prema sebi. A to su oni koji se ljute i koji prigovaraju Allahu dželešanu na musibet koji je pogodio. I oni zaslužuju džehennem. Oni zaslužuju džehennem. Da li će Allah njima oprostiti, neće, zavisno koje su šta. Ako su nevjernici bili, svakako idu u džehennem. Ako su bili vjernici pa su bili grešnici, onda Allah njima može da oprosti. Ali uglavnom se prijeti džehennemom. Jer oni prigovaraju Allahu dželešanu njegovom odredbi, na njegove mudrosti. Druga grupa je oni koji su sabiri. Koji su sabirun, oni koji su strpljivi.
Znači, kad ih nešto pogodi, on se na tome šta strpi se i trpi. Je li tako? U njihovom srcu nema ništa naspram toga, njihov jezik ne govori ništa, ništa rukama, ništa nogama, tako dalje ne radi, a nema nikakvih posljednjih dijela koji bi pokazali da su oni ljuti zato što Allah Dželešanu odredi. Oni koji su saburni, Allah Dželešanu njima obećava šta će? Džennet, je li tako? Allah Dželešanu su saburnima i tako dalje. Treći su oni koji su radun, koji su zadovoljni u svom srcu zato što Allah Dželešanu iskušao određenim belajima. Jel tako? Znači, ne samo da oni saburaju, nego njihov sabur je došao na jednu veću granicu, jel tako? Tako da su oni, da je njima, kažemo, ima na vrsta dragosti u srcu što je pogodilo. Jer Allah Dželešanu, znajući da kad te gošt nešto pogodi, jel tako, musibat, Allah Dželešanu tebi oprašta? Oprašta grije zbog toga. Jel tako? Četvrta grupa su oni koji su šakiri, koji su zahvalni Allahu Dželešanu, koji su, jel tako, poviš ovi koji samo zadovoljni, nego su oni zahvalni Allahu Dželešanu na onome što je Allahu Dželešanu šta? Pogodio određenim musibetom. Ovo je posebna stepen i malo je, vrlo je malo ovakvih ljudi. Kod Allahu Dželešanu one služuju najveće mjesto. Kaže Allahu Dželešanu, وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ شَكُرٌ, a malo je od mojih stvorenja, od mojih robova koji su zahvalni. Bilo na čemu da zahvalni. Malo je, vrlo je malo. Pa kada je šetan obećavao Allahu Dželešanu, tražio njega da ga ostavi do sudnjega dana, ja ću njih zavoditi, ja ću njih prevarati, ja ću učestvovati sa njima ovako, pa kaže, evo nam teđi da je ksrahu šakiri. Većinu ljudi neće naći da su ti zahvalni. Ni naći ti neće biti zahvalni. Pa zamislite kad čovjek nije zahvalan Allahu Dželešanu na blagodatima, na zdravlju, na uputi, na novcu, na imetku i tako dalje. Kako će biti zahvalan na musibetu? Kako će biti zahvalan na musibetu? Pa ovo su četiri grupe ljudi, jel tako, koji se različito ponašaju prema musibetima i belajima koje i pogodi. Jel tako? Kad je u pitanju musibet, mi se odnosimo naspram njega sa tri različita nivoa. Prvo je da čovjek moli, kada smo da je u pitanju dova, jer kad je u pitanju musibet, nema nešto što te može pomoći osim dovi. Ne postoji ni jedna druga stvar. Prvo je, kaže, da moliš Allaha Dželešanu da te nikako ne pogodi musibet. Da te Allaha Dželešanu ne iskuša musibetima. To je prvi stepen tvojeg odnosa prema belajima. Moli Allaha Dželešanu da te ne iskuša. Jer možda nećeš moći podnijeti, možda nećeš moći izdržati, tako dalje. Pa moli Allaha Dželešanu da te ne iskuša. Jel' tako? Drugi stepen, kod nas je pravilo da se ne mogu pržnuti. Kreni tamo. Svi smo. Dobro. Druga je stvar, druga je etapa, da moliš Allašanu, ako te pogodi musibet, da te Allašanu učvrsti i da izdržiš taj određeni musibet. Bilo što čemu da se radi. I treća etapa, da moliš Allaha Dželešanu da otkloni od tebe taj musibet. Prvo je moli Allaha Dželešanu da te ne zatrfi nešto, drugo je ako te zatrfi da budeš čvrst, treće je moli Allaha Dželešanu da otkloni od tebe određeni stvar, određeni bela koji te šta pogodio. Jel' tako? Jer kazali smo da je najbolji činjivac i da je najbolje oružje i najbolje lijek u tvojim rukama šta? Dova. Nema ništa jači od dovi. Ne samo da jači, nego je dova 99% ostalo i sve nešto drugo. Jel' tako? Pa Allah Dželešanu, kada je pitanje dova, Allah Dželešanu voli da ga ljudi, da ljudi upućuju njemu dove. Jel' tako? Pa Allah Dželešanu kaže da je određen, da je narod koji su bili prije nas stavljaju na muke. Stavljaju na muke, jel' tako? Kaže, ali oni se gospodaru nisu odazvali, nisu se pokorili, nisu bili zahvalni. Kaže, niti su oni Allah Dželešanu molitve upućivali. Allah Dželešanu kori zato što nisu molitve Allah Dželešanu upućivali u određenim takvim situacijama. Je li tako? Kada je pitanju vjernik, je li tako? Vjernik zna da će biti pitan i da će biti iskušan. Je li tako? U svakom momentu su. Biće pitan na sudnjem danu u svakom trenutku, svake sekunde šta si radio.
svaka sekunda tvog života bit će zapisana u knjizi, bit ćeš pitanjem, bit će ti predočena. Jel' tako? Svaku riječ koju se izgovori, znači svako slovo koje izašlo iz tvojih usta, bit će za njega pitan. Svaki tvoj pokret, ovako, desno, šta god da uradiš, pokret ruke, noge, očiju, jel' tako, ha, bit će čovjek upitan o tim stvarima. Jel' tako? Pa je potrebno čovjek da zna, ha, kako se vlada u svom životu, kako se ponaša u svom životu, da on ne bi svojim ponašanjem proizveo nešto da ga Allah šanu možda kazni i da bude ga pogodi nekakav musibet, a da on bude razlog za to. Zato se on čuva, zato se on šta? Pazi, jel' tako? Pa iman, mi svi tvrdimo da smo vjernici, jel' tako? Međutim, Allah šanu nije nas tek tako upustio. Pa puka tvrdnja da si vjernik nije dovoljna. Allah šanu nije htio da nas ostaje i kaže jesi vjernik, jesam. Ne. Ja ću vama dati iskušenja pa da vi vidite, pospozna ko je vjernik, a ko je nešto drugo. Ja tako, Allah šanu govori da će ahasibe nasu i trkuje kula amena vohum la juftanun. Zar misle ljuda će biti ostavljeni, da neće biti na iskušenje stavljeni. Walaqad fatanna allazina min qablikum min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Kaže oni koji su bili prije vas, je tako, mi smo njih iskušavali raznim stvarima. Allah što na drugom mjestu spominje wala nablu walakum bi shay'in al-khawf wa al-ju'i wa naqs min al-amwal, je tako, Allah što spominje da će nas iskušavati glađu, strahom, neimaštinom, da će nam pomrt nešto najbliži, tako dalje, da bi on vidio ko je saburan među nama, je tako. A u majetu kaže Allah što da bi znao ko je iskren od vas, da bi znao ko su lažljivci, ko su munafici, ko se pretvara. Zato puka tvrdnja da si ti vjernik, da si has muslima, nije dovoljna. I neće biti dovoljna. Allah šanom će te u tvom životu staviti na kušnje i na ispite, da bi on vidio kako se ponašaš, a spomenuli smo 4 grupe ljudi, pa da vidi od koje grupe ti i ja. Je li tako? Kaže, primjera, kad je u pitanju vjernika, ali što mogu ga sasvim iskušati, jel tako? Vjernik kada je u pitanju njegovo iskušenje, kod njega je svaki hajr. Vjernika kad pogodi iskušenje, njemu je šta? Njemu je hajr. Primjera kaže, Ajša radijallahu ta'ala, pitao sam poslanika sa selem o ta'un, o kugi, ako neko umri od stomačne bolesti, jel tako? Pa kaže poslanik sa seleme, da mnoge iskušenja šalje Allah šanu na narodima, jel' tako? Ali je kada u pitanju određene bolesti, vjernik ona rahmet. Ako čovjek umre od određene bolesti, to će, kaže, vjerniku biti rahmet, jel' tako? Jer će, kaže, primjera zbog kugi i zbog neke druge bolesti neko saburat na tome, pa će mu Allah šan nasumni dano dati nagradu šehida. Zato što je samo sa na to što je saboru. E tako, pa čovjek treba da zna kako da se ponaša. Ako pogledamo mi u ovoj musibeti i u ovoj šta, belaj koji nas zatrfi. I kod ostalih ibadeta ili ostalih stvari koje je Allah dao, postoje određene šta mudrosti. Postoje određene mudrosti. Iščitavanjem hadisa je Allah dao ljudima basiru da mogu spoznat zašto Allah šanu odredi određene ibadete, zašto određene stvari dao, je tako, pa da se zaključi koja je mudrost od toga. Kada je u pitanju, kažu Belaj, kažu ima nekoliko mudrosti zbog čega Allah šanu dao Belaje. Kaže, prvo je da prosijavanje ljudskog roda, da bi Allah šanu vidio ko je iskren, a ko je munafik. Ko je iskren, ko je nevjernik. Ko je vjernik, ko je nevjernik. Lakše da kažem iskren, neiskren, to je ko je iskren, vjernik, ko je munafik ili nevjernik. Putem belaja, putem određenih stvari, Allah šanu šta? Odredi, primijeti se, ispozna se preko belaja ko je kakav. Kaže, ne možeš to osim putem belaja, putem iskušenja. Jel tako? Drugo je da bi Allah šanu prosijao vjerničke safove.
Znači, ovo je bilo između vjernika i nevjernika, da bi se otkrio ko je. Drugo je da bi Allah šan otkrio među vjerničkim safovima, ha, ko je bolji od njiha. Mi smo rekli da ima oni koji prigovaraju Allah šan, pa su ili munafici, ili nevjernici, ili veliki grešnik. Da bi Allah šan otkrio ko su oni što saburaju bolje, ko su oni ko zahvaljuju Allah šan, ko su oni ko su zadovoljniji. Pa Allah šanu putem Belaja sazna ko je bolji vjernik od koga. Ko je bolji vjernik od koga, je li tako? Treće je da bi Allah Lešanu putem Belaja, je li tako, digao čovjeku deređu i oprostio mu njegove grijehe. Od mudrost dala Belaja da bi Allah Lešanu tebi oprostio grijehe putem Belaja, je li tako? Čovjeka šta god pogodi od musibeta, makar ga jedan trn ubodi. Šta se desi? Allah što ne oprosti mu grijehe. Allah što ne oprosti mu grijehe. Pa u drugom hadisu kaže poslanik s.a.v. Ađe ben lemri mu'min. Čudan je primjer vjernika. Čudan je vjernik. Kaže, njegovo stanje uvijek u dobru. Uvijek u dobru. Ako ga pogodi, ako ga pogodi, ako mu se desi, ima kod sebe nekakvi nijemetra, nekakvi blagodati, hajrata, on se šta za? Zahvali. Je li mu dobro tada? A ako ga pogodi neki musibet, on sa bura i opet mu je dobro. Kaže, ovo nema osim kod vjernika. Osim nema kod vjernika, tako. Pa Allah šanu daje ove iskušenja da bi čovjek oprostio šta? Oprostio grije. Je li tako? Četvrto je, kaže, iako mi govorimo da islam uvijek kapak, je li tako? I da će doći pobjeda islamu, to nije sumnje. Međutim, kaže, ne može doći osim putem dova pobjeda islama. Ne može misliti da samo čovjek može doći onaj i boriti se protiv onih koji se bore protiv islama na nekakav drugi način. Ha? Ljudi, šta su, kako se ponašali svoje poslanika i oni prije toga? Po dalje, ako su bili u ratu, šta su radili noću? Dobili. Namaz je dova, namaz, dobili su, klanjali su, je li tako? Pa iako Allah je šano obećao pobjedu islamu, i ne može islam biti uništen, bit će pojedinci ili negdje nas desno, lijevo, ono što i danas dan događa, da će pojedini narod biti uništavani, kaženi i tako dalje i na kušnje stavljani, međutim, kao muslimani, kao islam, nemoguće ga pobijeti, nemoguće je nestati. Međutim, nije Allah htio da to ostaje tako, hoće Allah šano da oni koji tvrde da su vjernici, da kažu, ustanite, noćite, dovite po noći, dovite u dan, dovite na sežnji. Jer neće pobjeda doći tek tako. Neće islam biti uzvišten tek tako. Mora doći preko ljudi koji se, jel tako, u čije noge otječu po noći, koji su puno na sežnji, koji puno dovi Allah i šlanu. I spominje se uvijek do dova. Jel tako? I poslanik sam, šta je radio na Bedru? Jel je bilo bitke na Bedru? Jest, ali šta je radio? Da je spao sa njega grtač, dobiju. Jel tako, rekli smo kad sukove vojske dala šan tad u to vrijeme prima dovu, pa je potrebna dova, pa je mudrost, jel tako, da pobjeda islama neće doći osim putem, nije osim nego jedan od dijelova, jel tako, pobjedi u stvari dova. Peto je, da kaže, mi putem iskušenja saznajemo koji su planovi nevjernika za uništenje islama. Pa Allah šanu iskušava na stranim situacijama. Ha? Pusti nam nekada preko televizije, radio, preko novina, gole žene. Mi molimo Allah šanu da nas zaštiti s te strane. I vjerojatno oni koji su, da kažem, koji se čuvaju toga, pokušaju na televiziji, na internetu, da se čuvaju svoju familiju toga, pa neće to gledat. Jel tako? Moliš Allah šanu zaštiti, Allah šanu te zaštiti. Međutim, s druge strane, odiš u banku i zaposlen se tamo, ne možeš se sačuvati kamati. Pa čafir otvara druga vrata da te satre kamatno. Pa ti dojiš Allah Lešanu. Posle toga on te pusti muziku na petu stranu. Posle toga, znači, srazisti ta kako ti mojiš Allah Lešanu da se zaštiti od jednog, nevjernici radi da priđe s druge strane. Pa je Allah Lešanu dao dovu da te zaštiti od jednog, ali otkriva šta to čafir radi s druge strane. Jel tako? Pa putem doje Allah Lešanu daje i otkriva šta? Da se otvara i zatvara i vrate, da znamo planove onih koji žele da unište islam. Jel' tako?
Šesto je da te kaže da Allah šanu pomognete na putu upornosti i obnovi. Jer kad čovjeka stisnu belaj, ha, da nije belaja, čovjek bi šta samo spavao. Uvijek bi šta? Ležao bi. Ne bi mu Allah šanu bio na umi. Međutim, čovjek koji je na umi, Allah više kad je u belajima, nego kad je u raskušu. Tako? Ili nije tako? Kad fino legneš na večer, zaspiješ, dobro večeraš, ha? Alhamdulillah, hvala koji me napojio, najo, i ti zaspiš. Boga mi da te voli bubreg, da te voli džigare, da te voli zub, ti bi cijelu noć zikriju, ti bi cijelu noć šta doviju, da ti je dijete u bolnici, žena, babo, tako, čovjek bi šta putem toga, šta, obna, pa čovjek se obna, ne, pusta, ne pušta čovjeka da bude u gafletu, jel tako, nego putem belaja, on ga šta i putem dovi, on ga obnavlja, postiće ga, jel tako, i čovjek postane tako uporan u ibadetu Allahu dželle dželaluhu, jel tako. Sedmo je da čovjek kad pritisnu belaj, a, nauči se da bude uvijek blizu Allaha dželešanu. Pa ako te više pogode belaj, a znamo da su poslanika najviše pogađali belaj, jel tako? I oni koji su vjernici nakon, koji su dobri ljudi nakon toga, kako su oni dobri? Kako su oni dobri vjernici? Pa fino dobro, imaju prvo dosta ibadeta, znači posti više, klanja više noćni namaz, duha namaz, nije dva, nego je osam, ne znam, takve dijeli, ako ne, puno više dove, i ne misli nikom zlo i tako dalje, čovjek se nauči da bude dobar vjernik. I onda kad nemamo sebe, to on i nakon toga dobar vjernik. I nakon toga je dobar vjernik. Zato čuvaj Allah, on će te čuvati. Pazi na Allah, on će te paziti. Ako moliš na Allah, ako moliš na nekoga, moli samo da Allah ješ anu. Kako je došlo hadis. Pa se čovjek nauči putem musibeta, putem dove da bude i nakon i u rahatluku da bude dobar vjernik, je li tako? Osmo je da pored toga što naučiš da budeš dobar vjernik, zaista ispoljiš sad svoj tevhid i obožavanje Allaha dželešanu kroz svoje dove. Sada upitamo mi ljude, hajmo da u Sarajevo, nećemo dalje. Ima li neko da nema musibeta? Pa možda najsli da neko se ne poželi na nešto. Ili je bolestan, ili nema para, ili ima dugova, ha? Slažemo se. Kažemo, kako ti moliš Allah dželešanu? Kako? Moliš Allah, moliš. Dobro, znaš koje, kad Allah dželešanu prima dove određene situacije? Pa je to možda i pogodio. Da li imaju posebne dove kojima Allah dželešanu prima? Jel' tako? Da kažeš, hej Allah, ban, daj mi, jes dobar Allah, ovak, rekao, ba nije tako edep sa Allahom Đelešanu. Ono, kako edep sprem Allahom Đelešanu? Koliko znaš Allahom Đelešanu imena, pa da ga pozoveš njegovim imenima? Koliko znaš njegovim imena? Kaže, ima 99. Ne, Allahom Đelešanu ima 99, 100 milijon imena, nije bitno koliko ima. Ima puno više nego što i mi znamo. Neke nam je pokazao, neke je skrio, neke je skrio samo za sebe, nekoga je podučio, nekoga nije. Znaš ti koje je najuzvišenije Allahom Đelešanu ime? Jesi nekad čitao da znaš, jer Allah poslanik se kaže u određenim hadisma, ovaj čovjek je, kad je čovjek dovio, pa kažu, znate li šta je čovjek rekao, kažu šta zna, Allah je šalim, njegov poslanik najbolje zna. Kaže, dozivo je Allah je šalim njegovim najuzvišenijim imenom, koji kad se on dozove, pozove tim imenom, ne odbija dovu. Uvijek prima dovu. Dobro, znamo li mi koja je to dova, da upitamo ljude, znamo sad da krenem ulicom, imaš problema, imaš dugova, bolestan si, kako dozivaš Allaha? Neko, ha, vi vidite da su ti ljudi musibetu veće nego što su bolesni i što su dugovi. Pa čovjek se nauči putem dova da Allaha dželešanu obožava i poziva na pravi način kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučio da tako obožava Allaha dželešanu kroz ove belaje. Jel tako? Sada ne pitamo koliko je šta, ali eto kad bi se napravila jedna anketa pa da vidite koliko ljudi znaju o svom gospodaru i koliko žele da se riješi svojih problema i svojih briga. Je li tako? Mi smo rekli da su na najvećem stepenu iskušenja kod poslanici, nakon toga dolaze i vjernici. Mi ćemo raspomenuti neke od poslanika.
Nuh alejselam, prvi poslanik, je li tako? Koliko mi živimo? Prosječno 60 godina, kako kaže poslanik Sleme, da je prosjek ovog umeta 60 godina, a kalilu meni je te džaveze zavljaka. Znači, malo oni koji će živjeti od 60 godina, neće puno živjeti. 60 godina. 15. godina si dijete, ne znaš ništa, i kad dođeš mi zadnje godine opet, ne znaš ništa, ostani nekakvi između 30. godina gdje ti neđe bile, je li tako? 30 godina, je li malo ili puno? A? Ako proživiš u velajima, puno je. Jer ako je u pitanju bolest, treba dane provesti i godine provesti u bolesti, teško. Ako imaš dugo, znači pritišu te velaje, tako dalje, teško je. Puno je 30 godina. Koliko je Nuh alejselam proveo svom narodu? Zamislite iskušenja. Koliko je Nuh alejselam živio? 1400 godina je živio, možda i više. Ali 1000 manje 50, to je 950 godina, ostaje kao daja, kao pozivač, kao poslanik u svom narodu. Zamislite šta se može 950 godina doživjeti. Koji je to musibet, koji je to iskušenja? Ko bi to nas izdržao? Malo ko bi izdržao. Pa zaista se poslanice, tako kad uzmem primjer, Nuh alejselam, njegov dob, njegovu starost, zaista je bio, jel, iskušan od ovim stanjem, jel tako. I zaista ono što on iskušava poslanike, jel tako, najviše. Poslanik Ibrahim alejselam, otac svih poslanika, jel tako. Čime je bio iskušan? On je živio 100 i nešto godina, jel tako. Mi smo kazali da Allah šano iskušava mu'mine različitim iskušenjima, tako? Nije uvijek isto iskušenje. Neka ne znaš koliko će trajati, neka su različita iskušenja. Neka dolaze iznenada. Vidite Ibrahim a.s. za razliku od Nuha, Nuh je živio 1100 godina. Ibrahim a.s. 150, nije koliko je. Ali različita iskušenja kod Ibrahim a.s. Mi smo kazali da kad te pogodi musibet, nekad čovjek boli te nešto. Imaš nekakva vrata, s otvorena, ideš tražiš lijek, da ideš izvaditi zub, ako te boli zub, da tablete piješ. Hajde, moraš nešto da uradiš. Međutim, ima nekad musibeta, nemoćan si. 100% si nemoćan. Sin ima za koljega. Za kolji sina. Šta ćeš ti, tablete tražiš, nek ću pomoć, ne ima da zakoljiš sina. Čafri ti uzeli čerku, povali, hoće da je silu ispred tebe. Šta što ti zavezan, ti zazi? Šta što ti rad? Ustav pa se bor proti nja. Pa trgat one lance ko u filmovima. Baš čelik, pa trgaš ono tako. Pa oni svi automatske puške, a ti uzeli u sablju, svi ju pobiju. U bajkama ima samo. Hoće da te baci onu željezaru dole, topi se željezaru, onu 5000 stepeni, baci da te stopi, a? Kako oružje imaš? Jedino ostalo dova. U svim situacijama, šta je Ibrahim sada kada smo Saru uzeli, šta je da radiju? Dova. Kad ga bacili u vatru, šta je? Dova. Rasta iskušenja. Nema ni jednog lijeka, ni jednog oružja da je bilo jači od ovi. Nemoguće ga imati. Tako i mi često puta. Često puta, da sagledaš svoje stanje, vidio da nemaš ti i druge situacije, osim da čovjek obrati Allah hoće za šanu. Ali pošto ljudi gaflet, onda to njima traje, je tako? Pa zaista Ibrahim selam imao različita iskušenja, tako? Musa alejhi selam, je tako? I on imao sa svojim narodom. A koji ko bio u većem ezijatu od osnovog naroda, bio je Musa alejhi selam, je tako? Posla da te izbavi, vidjeli su kerame te muđize i nadnaravnosti koje vidio nijedan narod nije. Svašta su vidjeli. Međutim, toliko je bio stavljen da ga na iskušenje, tako da je to trajalo do same njegove smrti. Kad su prešli iz Egipta, treba se da uđu u Kuds, jel tako? Međutim, pošto su bili nepokorni, kružili su po Sinaju 40 godina, jel tako, da bi svi pomrli oni što su pravili velaje, da bi nakon toga Išua uveo Izraeljčane u Kuds, jel tako? Mislim, kad bi govorili o svakom pojedincu, mogli da govorimo, ali spominjemo usput.
Ejub alejhiselam, je li tako, iako imao mnogo imetka, mnogo sinova, je li tako, bio poštovan međunarodno, Allah što onoga šta? Iskušao bolešću. I ako ikoga želimo spomenuti da je bio saburan, je to bio saburan Ejub alejhiselam. Znači, nije to dan, dva, tri, to su mjeseci, to su godine. Spominjali 20 godina da je bio bolestan. Svaki dan, svake minute, svake sekunde. Nije to prestajalo. Da bi se raspadalo na kraju njegovo tijelo. Trebalo je to iskušati, trebalo je to podnijeti. Trebalo to je podnijeti. Pa kažu, kad je jedan, toliko utrvo se bio. Ha? Mi je doma, kad imaš jedan mali trn ovdje, pa te boli, ili ne znam, da te nešto drugo boli, ti vidio kako. Zamisli da te idu crvi iznutra, svana ti samo zikriš, samo saburaš. Jel' tako? Da bi Allah na kraju ga šta izliječio i znamo već njegovu priču. Junus alejhiselam. Junus alejhiselam. Bio je bačen sa lađe. Progutala ga riba. Ili možda drugu ribu, pa na kraju kit i tako dalje, pa je sašao u tmine. Ja sam spominje fenada fi zulumat. Povikaju iz zulumata, iz tmina. Znači što nam spominje u množini, ne spominje u jednini, jel tako? Pa neki kažu da je riba pogotela ribu i tako dalje. Neki kažu da je stvar bio duboko, kit ušao dolje i tako. Hele, nese. Da bi na kraju kažu meleci, sautun maruf, abdun maruf. Prepoznali su, kaže, poznati glas, poznati rob. Šta je radio i unosila se nam, šta do? Dovoljno, nemaš ti tu drugu izla, nema tu i borbi. Nije tu i lijekova, nema tu i pomoć, nije od koga osim od Allaha Dželešanu. Jel' tako? Jusuf alejhiselam. Iako je bio, ono što je bio, mi ti Allah što kad hoće neko da iskuša, ne vredi ti ni ljepota, može biti lijep koliko god hoćeš. A koliko je bio lijep, bio je lijep Adem alejhiselam, pa čim je iskušan? A koliko bio lijep, bio je lijep Jus, lesen. A koliko bio lijep, bio je lijep poslanik sa vas. Pa na manju ruku ljudi te pošta što si lijep, facu mu lijep. Ili što si bio bogat, pa što te pošta što si bogat. Ili što si jak, pa će te pošta što si jak. Ne, kad Allah što hoće da te stavi, nek si kao zatvor, 2, 3, 5, 6, 10 godina. Što je zato što treba da budeš u zatvoru. Pa treba da budeš poštovan, ne, ti ćeš biti u zatvoru. Treba baba te voli, mama te voli, svi te voli, mole svi. Ne, bit ćeš od njega odvojen 20 godina, nećeš biti 20 godina. 30 godina nećeš biti. Pa ćeš biti različita su vrste iskušenja, ali tako kako Allah šanu stavljaju Jusufa alejhiselam. Da bi dovom, njegovom dovom Jakuba, tek nakon dugo vremena bilo ono, da se dogodi što Allah šanu odredi, da se dogodi. Nakon svih ovih belaja, ali tako. Zekerija alejhiselam, jel tako? Nije imao dugo poroda, pa imao da bi na kraju bio i on i bio zaklan njegov sin Jahnja, bio on ubijen i tako dalje. I ako si poslan od Allaha Dželešanu, znaju da si poslanik, imaš mu'džize, ne, nije im dovoljno, ono što je dovoljno jeste da ti skine se, da ti skinu glavu, je li tako? Isa alejhiselam, i ako su bili ajeti na njemu, od samog rođenja, nesiješ, pričaš s djetetom koji je tek rođeno, da obavještavaš i dok si još mala šta radi, šta kriju svojim kućama, šta imaju i tako dalje, šta će mama spremiti kod kući i vide, došlo da izbaviš, došlo da im olakšaš, da im halali što im je haramljeno. Da bi na kraju te rekli, hajde ti malo, da mi tebe malo zakulijemo, da te razapnemo, da te ubijemo i tako dalje. Ja tako. Naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio poznat u narodu, ko pozitivna ličnost, ko emin, ko pošten, od emaneta, koje god hoćeš svojstvo spomeni, u njemu se nalazi pozitivno svojstvo. I na kraju da je pozvao ljude da budu sačuvani i vatre džehennemske, ne. Mi hoćemo u džehennem. Ako hoćete, i njegov je najbliži. Pa čovjek kad ima problema, možda komšija nekoga, možda je manje ko kad ima svoga da ti pravi problem tvoj amiđa, tvoj babo, tvoje dijete, tvoja žena i tako dalje. To je govorimo sivet, nekda se 100.000 ljudi okrene preko tebe. I druge stvari koje su govorili poslaniku, sallallahu alaihi sallam. Je tako? Imamo sad, navode se primjeri ljudi koji su bili vjernici, oni koji su bili pećini, oni koji su, ne znam,
Onaj, jer Allah šanu iskušava ljude kad se pitanje iskušenja. Nekada u našim očima belaj, samo belajom smatramo samo nešto što je teško. U pitanju nešto što je bol ili strah. Jel tako? Međutim, možda Allah šanu da ti bude belaj, kad na kraju vidiš, ti vidiš da je belaj, može biti i druga stvar. To je primjer bogatstvo. Ili bogatstvo ne može biti iskušenje belaj. Može. Kad budemo govorili odma trojicu koji je bio šugavi, koji su bili slijepi i tako dalje, Allah šanu je iskušao blagodatima. Pa je njemu na kraju u stvari to što je Allah šanu iskušao ga od lepre, od nje gube i tako dalje, a? Biće njemu na kraju izlječenje, ta blagodat biće na kraju belaj. Znaš, zato što nije bio zahvalan Allah šanu. To ćemo išla naredni put govoriti o tim stvarima. Allah šanu najbolji, najbolji. جزاكم الله خير. منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر تهديني لتقواك في سر وفي جهلي وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ